Sa ulične akcije Nasilje je zločin, prijavi ga, građanke i građani, a posebno mladi i djeca Lukavca poslali su jedinstvenu poruku da žele budućnost bez nasilja. Akcija je u petak na Trgu Bremena organizovana od strane nevladine organizacije World Vision, u okviru koje djeluje Omladinska grupa Lukavac i Grupa za dobrobit djece. Omladinska grupa koja je osnovana početkom godine, koju čini Rotaract klub, Interact klub i asocijacija srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini, lokalni tim Lukavac, oni su mapirali prioritete u svojoj zajednici i jedan od prioriteta zapravo bio je i da se radi na prevenciji nasilja. Pored ove omladinske grupe, ono što je bitno naglasiti, da je podršku dala Grupa za dobrobit djece, koja također, znači, od početka ove godine djeluje na području opštine Lukavac, koju čine predstavnici i predstavnice svih javnih institucija, opštine, policije, centra za socijalni rad, osnovne i srednje škole, sa područja opštine Lukavac kao i nevladine organizacije. Prema riječima Nine Zupan, ova akcija imala je za cilj da se informiše građanstvo sa akcentom na mladu populaciju po pitanju prevencije i suzbijanja nasilja, a kroz zabavne i edukativne aktivnosti. Gledali smo da bude i edukativnog i zabavnog karaktera, kako bi radili na motivaciji građanstva da što više prijavljuju nasilje, da svojim neprijavljivanjem ne čine nikome uslugu, nego da treba da se osvijestimo kako bi sačuvali našu djecu. World Vision Bosne i Hercegovine, razvojno područje Ozren u općini Lukavac, djeluje od 2011. godine. Tokom ovih godina, kako ističu, radili su na edukaciji djece i nastavnog osoblja na teme sigurnost u saobraćaju, prevencije nasilja, zdrava ishrana te niz drugih, poput pružanja zdravstvene podrške porodicama i djeci, profesionalcima u radu sa djecom s poteškoćama u razvoju, a poseban akcenat stavljaju na ostvarivanje saradnje sa lokalnim vlastima i javnim ustanovama tokom i poslije prirodnih nepogoda koje su zadesile našu zemlju u 2014. godini. Njihov najveći fokus je zaštita djece, te nastoje da ih u sve pomenute akcije uključe. Istih će u Lukavcu biti i u narednom periodu.